20 Kempfe, 20... Pozdrav svima, da li vam se čini poznat ovaj lik? To je nekada Jugosloven, danas samo Hrvat, Željko Mavrović, inače bio član naše reprezentacije, ima odlične rezultate. Danas je profesionalac, odnosno profesionalac od 1993. godine i ne poražen do danas. Stigao je već da postane šampion Evrope, to se dogodilo ove godine, 11. aprila, kada je pobedio Francuza Christophe Bizoa. Nokautirao je Bizoa u 11. rundi. Vi znate da se svaki meč za titulu šampiona održava u 12. rundi. Njegov protivnik u ovom meču je Poljak Przemyslaw Saleta. Dakle, Mavrovica u belom sa vaše leve strane u ovoj široki frizuri, a sa desne strane je jedan klasičan lik. Przemyslaw Saleta. Bila je u prvo vrijeme govora o tome da će se Mavrović sastati sa Englezom Herbijom Hajdom, koji je šampion, bivši šampion sveta u teškoj kategoriji verzije VBO, pa je Herbie Hajd, Britanac, odustao, a na njegovo mjesto uskočio je Poljak Przemyslaw Saleta. I Przemyslaw Saleta i Željko Mavrović, kažem, ne poraženi. Kann man den Verdacht haben, dass Hajd dem Željko Mavrović aus dem Weg geht. Kao amater, Željko Mavrović nije baš bio toliko poznat kao udarač. Prosto smo se čudili tada kako nije u stanju da obori ni jednog svog protivnika. Međutim, sasvim se to preokrenulo ovako za ovo vreme koliko se bavi profesionalnim boksom. Posljednja četiri meča rešio sve nokautom. I posljednji taj koji sam već rekao protiv Francuza Christophe Bizoa. Es ist interessant, dass man relativno mlad profesionalac, pa se to i vidi u njegovom stilu, vidite da je otprilike orijentisan samo na ove direkte, levi, desni. Borba se održava u Stuttgartu i ovo je uvodna borba, glavne borbe koja će da usledi borba za upražnjenu titulu verzije IPF u teškoj kategoriji. Hier extremen Ehrgeiz. I upravo ta kombinacija levi, desni, direkt prolazi kod Przemyslaw Salete. Evo i sad jedan odličan desni direkt. Željko Mavrović boksuje sa nemačkom licencom. Mavrović fist on Englander. Još minutu do kraja prve runde od predviđenih 12, dakle za titulu prvaka Evrope. Izazivač je Przemyslaw Saleta, a titulu brani Željko Mavrović Hrvat. Već treći put do ovoj prvoj rundi, dakle na samom početku, Mavrović uspeva da prevari Saletu i da ga zavara levom rukom, a onda da pogodi desnim direktom. Evo i još jedno. Već je rano pronašao ključ uspeha, izgleda u ovom meču Mavrović. Vidite da je Poljak stamene građe, čvrst. Međutim, nije uspeo. Sad kakav je ovo desni direkt bio. Ovo je odjeknulo halom. Bilo je to zapravo finta kojom je uspeo da izvuče Saletu